To je samo naknada za grobnice. Na grobljima, porodične grobnice, gde jedan član porodice tvrdi da kao član porodice ima pravo da se sahrani u tu grobnicu. Ukoliko su to bračni drugovi i članovi za koje je evidentno da imaju prava, ne naplaćuje se taksa i nije potrebna ta potvrda. Ali postoje porodice sa više brakova, postoje naslednici po pravu predstavljanja, za koje nije evidentno da su jedino oni nosioci prava da se sahrane tu i tada je potrebno da oni dokažu Lisju da oni imaju pravo da se sahrane tu i da svi drugi koji imaju pravo nemaju ništa protiv da se sahrane tu. I zato postoji ta naknada, jer je to vrlo obiman posao, gde Lisje mora da sprovede komisiju koja potvrđuje to pravo kako ne bi bilo predmet tužbe i spora.